započeti su radovi na izgradnji natputnjaka Y kraka kod Pačirskog puta. Za ovu namenu iz republičkog budžeta izdvojena su sredstva u iznosu od 200 miliona dinara. Izgradnjom Pačirskog natputnjaka biće rešen problem velikog broja poljoprivrednika koji će tako lakše dolaziti do svog poljoprivrednog zemljišta, a sa druge strane to će u velikoj meri doprineti i povećanju bezbednosti u saobraćaju. Tim rešavamo problem poljoprivrednih proizvođača, ratara, jer će mnogo brže, jeftinije dolaziti na svoje njive, odnosno poljoprivredno zemljište. U okviru projekta predviđena je izgradnja mostovske konstrukcije u dužini od 80 metara i širine 10,5 metara sa pešačkom stazom. Rok za završetak radova je 180 dana. Želeo bih da se zahvalim državnoj sekretarki Lalić Urban Emeši i Imreu Kernu, koji je sada zamenik gradonačelnika Subotice, ali je bio u dva navrata, u dva mandata državni sekretar u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Bez njih ovi projekti se ne bi realizovali. Najbolji dokaz za to jeste da je više urađeno u ovih posljednjih 6-7 godina nego u 25 godina pre tog perioda. Prošle godine izgrađen je natputnjak kod Meljkutskog puta, tek će izgradnjom ovog biti zaokružena izgradnja Y kraka.